Poštovani gledalci SOS kanala, dobar dan sa gradskog stadiona u Senti, gde je ovoga trenutka glavni arbitar utakmice 9. kola Super lige Srbije, a to je ipak uspeo da, kažu, pregazi kao plitak potok tamo šabačku maču, da slavi sa 4:1 i evo sada 100% šanse u kojoj se našao Banjac, lopta otišla preko prečke. Takođe dočekuju istom terminu Metalac. Ponedeljak dva meča u Inđiji, evo dobrog naleta tamo Lutića, beležimo 11. minut, vraćena lopta do Banjca. Banjac je dao gol na povratku loptu. Pudok u 11 minute se vodi kolom Banjca, ti za mi jer sam pijaš cijela, ti još Banjac stvar, i ej, pijaš cijela, hoja. Klub da je sve na vreme i dobar glas, kažemo, presudio je da ipak Banjac dođe u TSC. I zanaj tu pedri. I pedri povećin crveni šel, Banjac krenut u dobar nalet gostiju na 10 metara. Stop! Stop! Šu, Petrović. Bravo. Petrović, 10 metara. Sreda Lukić ulazi tamo. Naravno, čarovne ruke fizioterapeuta Golubovića. Evo naleta tamo Tupinđića, 100% šansa Spartaka. U ovim trenucima i dalje traje Filipović, pravi bravuru, da vidimo. Hop, kolili su igrači iz Subotice, 20. minut, beležimo izvanrednu intervenciju Filipovića. Od njegovih grudi da se odbije tamo, pa da priprete, evo Šimure, evo Šimure, da li je Simovi. Denković, dobra lopta, tamo je skočio. Sudija Simović svira penal. Hajde golmane, hajde to, ej! Oči u oči, Denković. Tako je! Igrali dobro u Evropi pre nekoliko dana, ali više nema tih utakmica, ostala je samo Zvezda koja će igrati šta se dešava ovde za malo da dođe do greške. Ne, namjerno igrati. Pao je na crvenu Lukić. Lukić je pokušao. U momentu kad je bio je težak udarac, onako izliza u glavu, evo sada kornera, evo ubačene lopte, 100% šansa Babića. Izmarednom borbom Zec, fenomenalna igra sada, domaće tema iz prve, igra se brzo, nema čekanja i nema carinjenja. Te lopte Milićević, velika potrošnja i jednog i drugog tima, Milićević, evo Đure Zeca, evo vraćene lopte, 2-0, Lukić, 40 broj 1. 42. minut, 2-0, za domaćina, Lukić. Sedmi gol u prvenstvu. 42. minute se vodi, Vlada gore postigao, Nenad Lukić igra crvena i sedam, odustavljate samo. U 25. minutu vratio rumunsku ekipu, a pričamo o toj utakmici i još ćemo pričati. Pričat će se možda i narednih godina o tom meču. Evo sada Nikolića, opasan nalet tamo i opasna je bila situacija na drugoj stativi. Spartaka za sada nismo videli da ima izmena. Šimura, beži Duronjić, ovde Duronjić sa novim kopačkama, šutira Duronjić, brani, izvareno dojmove. Dakle, to je ta mašinerija Spartaka koja je dala dosta gola. Evo dobrog naleta, evo šanse sada šta se dešava. Varga, beležimo šansu. Nikolić ide na dupli pas, da vidimo. Tu je Marčić, pa Nikolić, pa i opasni igrači za malo gol. Ne za malo da dođe do se da je to izvanredan štoper koji brani taj prostor, a domaćin napada Lukić, sad ulazi u kazneni prostor. Stativa! Stativa! Rukna Dunovića kor! Ko ima prsti da izbaci u korner, i evo sada Zeca na drugoj stativi, Janko Tumbazini šalje loptu kao što je to, da li šta se Turović je brskao metak, evo lopte do Milićevića. Uobičavajući napad, domaćeg njima, Milićević. Šta se od svega dešava? Milićević šutira porazu. 10. kola Super lige, idućeg vikenda na Slanoj Bari, odnosno na Karađorđu, igraće šutira Milićević, istrošio se Turović. Ubačena lopta Zica, malo. Zamelo, bio dobar, noto Zec je krenuo, Zec ima trojicu, četvoricu i Janka. Zec gleda sada šta treba da uradi, Zec dodaje loptu do Janka Tumbasevića. Tumbasević tamo u rasporedu, šta će da bude Šimura, je prestigao. Bravo, Sine!
Zeca, Zec ide, ide, Zec ide! Topovski udara cijena! Dropkick Zeca, ne bi tri pomeno, branila u 68. minutu. Izbačen je Đuro Zec, nagrada za Ivu Luna Mladića, usledila je ovim prednostima. 68. minut, domaćin ima kapitalnu prednost. Domaćin ima tri gola, Lukić, Petra, Štikla, brazilski potez Lukića, da vidimo Varga, Varga, bomba Varge, korner. Da vidimo, 73 minuta, Nikolić kroz noge, ovdje lopta ide Milošević, Milošević, Filipović i da vidimo. Lopta izbačena Žironji, izvanredno ispred Šimurilo, 48 Đurasović, on je ušao na početku ovog vremena, evo sada 100% šanse za Spartak, odbranio je udara Filipović. Šansa za Spartak u naliku. Simović u ovom trenutku kaže tamo klupi, izlazi igrač Đurasović koji je ušao, da vidimo šta će da se desi. A ovoga trenutka...